Bismillahirrahmanirrahim. Uvaženi glavni imam efendija, poštovane kolege imami, dragi predsjednici džemata, dragi odbornici naših džemata, poštovane džematlije, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Koristim ovu predbajramsku priliku da vam svima zaželim sve najbolje u životu, da zamolim Allaha Đelešanuhu da nam svima ukabuli naš post, ako Bog da nam ukabuli naša dobra djela, da Allah bude zadovoljan s nama, inša Allah, i inša Allah da sutra dočekamo naš Bajram namaz. Nažalost, kao što smo već ranije o tome govorili, u našim džamijama, u našim džematima se Bajram namaz neće moći klanjati. Ali ćemo mi zato ostati u svojim porodicama, sa svojim porodicama, u svojim domovima i obilježiti svoj veliki praznik, Ramazanski Bajram. Klanjat ćemo sabah namaz u svojim domovima sa svojim najdražima, potom ćemo učiti Kur'an, zikiriti Allaha Đelešanuhu, popiti kahvu, pojesti baklavu i kolač sa svojim najdražima, a onda dočekati Bajram. Bajram namaz se naravno klanja u džematu i mi Bajram namaz možemo klanjati u svojim kućama, ali znači u džematu, ali Bajram namaz taj neće biti ni blizu kao što je onaj Bajram koji se klanja na musalli u džematu ili u džamiji, odnosno u džematskom objektu. Ali i to je od Allaha Đelešanuhu. Mi smo ispostavili svoj Ramazan u zdravlju, u imanu, u rahatluku, što je najvažnije, i molili smo Gospodara našeg da nam naša dova bude kabul. I molimo ga i sad da nam ukabuli našu dovu. A Allah Đelešanuhu će naše ibadete prema našim namjerama, našim nijetima, ako Bog da, nagraditi one koji su to činili najboljom svojom nagradom, ako Bog da. Stoga, to što ćemo klanjati Bajram namaz u svojim kućama, što ćemo klanjati sabah namaz u svojim stanovima, u svojim kućama, Allah Đelešanuhu će to, ako Bog da, nagraditi prema našoj namjeri. Jer Allah zna najbolje u kakvom smo stanju, u kakvom smo halu. Zato molim vas, nemojte biti toliko tužni što niste klanjali Bajram namaz u vašim džamijama. Budite veseli, budite raspoloženi, budite pozitivni i na najbolji mogući način dočekajte svoj najveći praznik sa svojom porodicom, sa onima koje najviše volite. Obilježite ga onako kako mu to i priliči. Molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da vas i vaše porodice sačuva od svakog zla, da vam podari svaki hajr, da nam Allah dadne da još puno Bajrama dočekamo u zdravlju, u imanu, u rahatluku. Ako Bog da naredni Bajram svoj klanjamo u našim džamijama. U to ime sve vas maksud selamim i svima vam želim Bajram Šerif Mubarek Olcu.